HPV vakcina je značajna zbog toga što štiti od oboljevanja od humanog papiloma virusa i kod dečaka i kod devojčica. A humani papiloma virus može da bude uzrok kojih oboljenja? Pa kao i ostale virusne infekcije, može da pravi veliki problem kasnije i kod devojčica i kod dečaka, posebno kod devojčica zbog karcinoma grlića materice u nekom kasnijem periodu života. Kakav je odziv na HPV vakcinaciju na teritoriji okruga? Na teritoriji Pirotskog okruga prilično je dobar odaziv na vakcinaciju protiv HPV virusa. Mi imamo Gardasil vakcinu koja je prilično dobra vakcina. Na teritoriji Pirotskog okruga do sada su date 508 doze, od toga najviše je dato na teritoriji grada Pirota, naravno. Nakon toga Bela Palanka sa 180 doza, Babušnica sa 47 i 39 na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Kako protiče taj proces imunizacije? Ona se daje u nekoliko doza zapravo. Tako je. Daje se u periodu od 9 do 14 godina i daje se nakon 15 godina druga doza. Može da se da i treća doza. U principu, po uputstvima iz Batuta, vakcina se daje kod devojčica do 26 godine, bez obzira na to da li su prethodno primile vakcinu, i do 21 godinu kod dečaka. Ima li više devojčice ili dečaka za sada koji su primili ovu HPV vakcinu na teritoriji okruga? Za sada više ima devojčica.